Ništa. Pozdravljam vas, zahvaljujem se što ste se odazvali pozivu Srpske radikalne stranke za našu konferenciju za štampu. Dnevni red sam vam dao, po njemu ćemo isključivo raditi. Zamolio bih vas znači da ja kažem ovdje šta sam planirao, pa na kraju će biti prilike da pitate nešto koliko nije jasno ili eventualno imate neko pitanje. Što se tiče 9. otadžbinskog kongresa Srpske radikalne stranke, kao što je poznato, prošle subote, 30. maja, održan je 9. otadžbinski kongres u Domu sindikata u Beogradu. I to je na neki način bio razlog što smo se mi kao, ajde da kažemo, ogranak stranke bili umirili, pošto je bilo u toku konsolidacija Srpske radikalne stranke na svim nivoima, ajde tako da kažemo i to koja je krenula od momenta dolaska profesora dr. Vojislava Šešelja nazad u Srbiju. Znači od novembra prošle godine, zaključno sa 30. majom sa kongresom Srpske radikalne stranke, trajao je neki proces konsolidacije, odnosno da kažemo, kako što kaže se popularno, reformisanja Srpske radikalne stranke. Delegati na našem kongresu bili su, kao što znate, već su to mediji objavili, Mirko Cvetićanin, predsjednik opštinskog odbora Smjeljka Jančurić i moja malenkost Perica Popić. Bilo je očekivano i tako je na kraju i bilo. Za predsjednika stranke jednoglasno je izabran tajnim glasanjem profesor dr. Vojislav Šešelj. Izabrana je nova centralna otadžbinska uprava, što je pandan nekom glavnom odboru, da kažem, u drugim političkim partijama, koja broji 101 člana. Novi predsjednik izvršnog odbora stranke je Vjerica Radeta i sam proces, ajde da kažemo, za okruživanje, formiranje izvršnog odbora će trajati narednih nekoliko dana, odnosno do održavanja prve naredne sedmice izvršnog odbora, kada će biti izvršni odbor popunjen sa članovima koji budu predloženi od strane vrha stranke i naravno od strane okružnih odbora koji budu slali predloge svojih kandidata. Ono što je bitno za našu, ajde da kažemo, opštinu, novi i stari član centralne otadžbinske uprave ispred Apatina i ispred Zapadnobačkog okruga je predsjednik opštinskog odbora Srpske radikalne stranke ovdje u Apatinu Mirko Cvetićanin. Zašto sam ovoliki uvod imao, ako je uopšte bio velik? Zato što je Kongres Srpske radikalne stranke prošao gotovo nezapaženo u medijima. Nijedna televizija sa nacionalnom frekvencijom, ja ne znam da su pustili išta od toga, iako je bila, tako da kažem, jedna radna, jedna slobodna, jedna demokratska atmosfera, prepun Dom sindikata u Beogradu. To govori pre svega o stanju demokratije i stanju medija u Republici Srbiji u ovom trenutku, kao što znate, šta se sve dešava. Zarad istine, moram reći da su na kongresu prisustvovali predstavnici Ruske ambasade, predstavnici Beloruske ambasade, predstavnici Palestine, kao i mnogih drugih nama prijateljskih zemalja. Nijedan medij, kažem, to nije preneo. Mislim da bi bilo važno da se to čuje, zato što Srpska radikalna stranka pokušava da se predstavi u srpskim medijima kao neko ko želi da ovu zemlju zavije u crno, želi da je unazadi i želi da je vrati u ne znam koji period naše prošle istorije i uopšte svetske istorije. Da ne prenosim sada do najsjetnijih detalja o čemu je sve bilo reči, preneću vam samo glavnu poruku sa tog kongresa u dve rečenice koja bi mogla da glasi: povezivanje vojno, ekonomsko, kulturno i svako drugo sa Ruskom federacijom i njenim partnerima. I to je prosta je da kažemo definicija tog kongresa i njegov zaključak. Znači, i sve snage savez sa Ruskom federacijom na čelu sa predsjednikom njihovim Vladimirom Putinom. Ja bih toliko o kongresu, znači nemam ništa posebno više, mogao bih samo da širim priču, a došli bi na isto kongrese, znači jedan čin koji daje smjernice za neki naredni period i zaključuje neki prethodni period. Prosto je to tako. Prešao bih i drugu tačku. Što se tiče lokalnih političkih prilika u našoj opštini, verujem da vam je ta tema daleko interesantnija od ove prve o kojoj sam govorio. Stoga, jednostavno ne znamo odakle da krenemo, od nekud moramo, tako. Pa krenuo bih
od saopštenja koje kakvih, koje izlaze, koje vidimo već unazad par mjeseci, sad je to intenzivirano od raznih političkih partija, gotovo svih, svjedoci smo da kampanja nikada ranije nije počela, svjedoci smo da se sredstva ne biraju. Šta možemo očekivati uoči samih izbora, odnosno u onom posljednjem periodu pred glasanjem, mogu samo da zamislim. Kampanja je vrlo prljava, obiluje lažima, obiluje neistinama i obiluje, što je vrlo interesantno, neznanjem, ogromnim političkim neznanjem njihovih autora. Oni koji pišu takva saopštenja, koji izdaju koje kakve pamflete, pokazuju elementarno političko neznanje, od samog tumačenja trošenja budžetskih sredstava pa do smiješnih komentara u smislu opisivanja investicija koje se rade u opštini Apatin. Ja ne mogu da vjerujem da neko ko ozbiljno misli da se bavi politikom pokušava na taj način da prikaže stvarnost građanima opštine Apatin. Glavna stvar i glavna, ajde kažemo, tema o kojoj pričaju je činjenica da se oni frljaju koje kakvim ciframa i milionima i smatraju da će tu najviše poentirati zato što to građanima najviše upada u oči. Koliko su tačne te informacije, ti navodi, to je manje važno. Obično čovjek kada čuje neku veću cifru, znači zavrti se u glavi i jednostavno pokušavaju na taj način da naprave otklon prema onima koji u ovom trenutku vode opštinu. Javna kritika je sigurno dobra i potrebna i niko od toga ne beži. Ali je problem što se u politički život upliču likovi koji bi bili prikladniji da su likovi nekoj basni. Ja to otvoreno kažem. Procena je da će Srpska radikalna stranka, i ovo mi jako važno da kažete, procena je, dakle ponavljam, da će Srpska radikalna stranka upravo biti taj jezičak na vagi koji će odlučivati ko će formirati buduću većinu u lokalnom parlamentu. I to nije procena Srpske radikalne stranke, to je procena svih političkih subjekata koji smatraju i misle da će se aktivno uključiti u naredne izbore. I ja vam sad kažem da je to istina. Mi raspolažemo određenim podacima, neću da kažem istraživanjima, pitali bi me odakle, neću da kažem iz razloga što bi onda morao da saopštim i izbor. Uglavnom, stvari sada tako stoje. Mi se vrlo aktivno uključujemo u tu kampanju, ali sa našim programom, sa našim kadrovima i sa našim rješenjima. I to će vam biti predočeno na nekim narednim konferencijama za štampu, kažem, pošto je ovo, ajde da kažemo, neki uvodni period, posebno vezano za lokalne izbore, a i za pokrajinske. Slična situacija, ako ne identična, je i na nivou pokrajine, odnosno posle izbora za pokrajinske poslanike, koji će se održati, pretpostavljamo, istog dana kada je lokalne. Ne znam datum izbora, redovan neki rok je tamo do aprila mjeseca iduće godine, ali sve ide u prilog tome da će se to dogoditi već u decembru mjesecu, što ne mora biti tačno, naravno, to su špekulacije. Svaka politička opcija, pa i Srpska radikalna stranka, mora iza svoje poruke da stoji. Znači, kada nešto saopštite, u bilo kom vidu, saopštenjem, plakatom, javnom informacijom, elektronskim putem, morate imati tu snagu da stojite iza informacije, odnosno iza podatka koji ste iznijeli u javnost. Samim tim preuzimate odgovornost za tako nešto. Kažem, to iz razloga što smo bili svedoci. Ja nisam znao ni toga momenta kada sam zakazivao konferenciju štampu da će po Apatinu, Sonti, jutros i u Pridivici da osvane plakat sadržine za koji smatram da ne treba da pominjem, građani su vidjeli, znači na tom plakatu su funkcioneri opštine. Ja ću se bazirati isključivo na Mirka Cvjetićanina, a podsjeću vas na plakatu su Živorac Smiljanić, Miodrag Bakić, Goran Orlić, Damir Rastović, Damir Hrnjak i Mirko Cvjetićanin. Ja govorim u ime Srpske radikalne stranke, govorim u ime Mirka Cvjetićanina, nisam nadležan da govorim ni u ime predsjednika opštine, ni u ime njegovog zamjenika, ni u ime ostalih opštinskih funkcionera. Ono što je bitno i što je poenta cele priče je da se baci ljaga na opštinsko rukovodstvo u smislu uzimanje kojekakvog silnog novca iz budžeta građana. Također je bitno to
da prenesem poruku koju Mirko Cvjetićanin ima primanje od 30.000 dinara. To vam je istina. I to slobodno napišite. Znači Mirko Cvjetićanin kao zamjenik predsjednika Skupštine opštine prima 30.000 dinara. To je istina. Ovo sve ostalo su znači špekulacije i pokušaj. Mi svi dobro znamo ko je to uradio. Ali pošto nisu imali, ajde da kažemo, argumenta i tu političku snagu da se potpišu na tom plakatu, ja ne mogu da saopštim sada ime tih ljudi, odnosno naziv političke partije koja stoji iza toga. Jadni su i bedni. Još nešto što je interesantno vezano za taj plakat. Plakat nije kompletan. Valjda one poštene nisu htjeli da stave na taj plakat. Za one poštene nije bilo mjesta na plakatu. A i oni su bili i sada su, tako da kažemo, deo tima. Isto mi je bilo, znači, veoma degutantno i interesantno kada građani prilaze tom plakatu, čitaju, smeju se i psuju. Ali ne psuju to što piše, nego psuju te ljude koji su to uradili. Bilo je smiješno, znači, ja bih voleo, ali to je te autore da izađu u javnost da kažu, ljudi, mi smo to uradili. Oni moraju iza svog toga stajati, iza tih informacija. U protivnom, policija će to imati kako posla. Pogotovo ako znamo da su iznešene neistine. Ja mogu da budem neozbiljan. Ja mogu da budem, da sad kažem bilo šta, ali za toga moram stajati. Ja mogu da kažem da mi se ukazala utvara visoka skoro 2 metra, brkata, onako umagli sam je video, znate. Pa sam video da izvlači gorivo iz opštinskih kola. Pa mi se učinilo da ta ista utvara vraća brojeve na kilometar satu na opštinskom vozilu. Ja to mogu da kažem, vi bi rekli da sam ja lud, da sam neozbiljan, tako. Pa bi mogao svašta da kažem. Pa bi mogao da kažem da je ta neka utvara i dnevnica uzimala u neograničenim količinama. Ali ko će meni verovati? Znači ja nemam dokaza za tako nešto i ja to jednostavno ne mogu da kažem da ozbiljno stojim iza toga. Ja se sada šalim. Pa da ga je ujeo i Keri, svašta ja mogu da kažem. Pa da sam ga video u pozadini sa plavušom u kasnim 50. godinama koja mu služi sugestivno i daje neke, ajde kažemo, smjernice, i to mogu da kažem. Ali ja od toga ništa nisam vidio. Ja sam to možda čuo i samo mi se ukazalo. Znači to nije tačna informacija, to što ja govorim. I bilo bi jako neozbiljno da ja to saopštim sada kao nešto što je podatak koji je iznesen na konferenciji štaba Srpske radikalne stranke. Bio bih neozbiljan. Mislim da imamo daleko ozbiljnijih tema o kojima mi možemo pričati danas na nivou, znači opštine Apatije. Zato pozivam sve političke partije, posebno Srpsku naprednu stranku, posebno Socijalističku partiju Srbije, posebno Demokratsku stranku, SDS, sve političke subjekte. Dajte da otvorimo javnu raspravu, dajte da napravimo jednu zdravu atmosferu za te lokalne izbore, gdje se članstvo neće mraziti, gdje se neće tabati po ulicama, da sprečimo unapred kupovinu glasova, da nam se ne ponove većinski pokrajinski izbori od pre 2 godine, kada su došli ćelavci sa pančevačkim tablicama, kupovali glasove po ulicama, presretali birače i napravili dar-mar i za malo napravili krvoproliće na ulicama Prigilice i Apatina. Tada Srbija nije htjela da sluša, zato danas Srbija gleda. A imali smo takvu situaciju u čitavom nizu gradova gdje su bili izolovani, da je bilo izolovano održavanje izbora. Znači imamo mi o čemu da pričamo. Da napravimo jednu zdravu atmosferu, pa da onda suočimo argumente, suočimo programe, pa da pričamo o ekonomiji, pa da pričamo o kulturi, pa da pričamo o privredi, pa da pričamo o svemu. Pa neka onda građani odluče. Pitam također, u vezi tih opštinskih plakata, da li autori tih plakata smatraju da ako slučajno ikada dođu na vlast, da će raditi džabe? Da neće primati nikakvu nadoknadu zato što rade tamo u opštini, ako bi to ikada bilo. Mislim da niko od njih to neće da potpiše. I prosto se radi o tome da oni jednostavno žele da bace zlu krv pred same izbore i da, recimo konkretno, ja kažem, opet govorim o Srpske radikalne stranke, nateraju nas da se mi neprekidno branimo, pritom nemajući vremena da iznesemo svoje argumente i svoje programe.
Grdno su se prevarili, ja sam im ovo sada poručujem, rekao, znači na napad ćemo odgovoriti napadom, na kulturan politički dijalog, kulturnim političkim dijalogom, idemo svojim programom, svojim kadrovima, svojim rješenjima. Pozivam još jednom kompletnu političku opetinsku javnost da se na vrijeme razumi. Ovo, kako je krenulo, nije dobro i ako se tako nastavi, neće se dobro završiti. Prema tome, to je ono najmanje što možemo u ovom momentu učiniti. Sudbina bezbednosti, sudbina, ajde da kažemo, jednog mirnog grada, jedne mirne sredine, jedne mirne opštine u našim rukama, u rukama nas koji se bavimo tim poslom koji se zove politika. Neko lošije, neko bolje, neko je tu zalutao, neko nije, ali to će već građani prepoznati. Prema tome, ja bih toliko, nemam više ništa posebno da kažem. Eventualno, da li imate pitanja? Imam ja po 3. Da li je na kongresu bilo reči, odnosno Šešelja nazad? Vojislav Šešelj je samo u jednom momentu spomenuo sve ono što je govorio do sada o njima, što ste imali prilike da vidite da njemu ne pada na pamet da se vrati, dobrovoljno. Znači on nema razloga da se vraća tamo, da se neće opirati kapšenju, da prizna sudsku vlast Republike Srbije, ali ne prizna izvršnu vlast. I prema tome, kaže, on živi potpuno slobodno, potpuno mirno, neće se sakrivati, ostaće tu ukoliko pokušaju da ga uhapse. On se neće opirati u smislu da će dizati neke ustanke ili šta ja znam. Također, najavio bih miting Srpske radikalne stranke 28. juna u Beogradu u 18 časova. Toliko. Ne znam da li vas interesuje situacija u osnovnoj školi Prigilica. Može i to. Interesantna je situacija tamo sada nastala. U osnovnoj školi Prigilica došlo je do, da kažemo, preglasavanja na školskom odboru. 5-4 za kandidata Kecmana, kako se zove beš, Goran Kecman. Poenta svega, znači nema ništa što je tu bacilo senku na glasanje. Glasanje je potpuno legalno. Međutim, šta je prethodilo tome? Prethodilo je odluka nastavničkog veća koja je gotovo jednoglasno podržala kandidata Ivicu Ostojić. Selo je podržalo Ivicu Ostojić. Građani su izuzetno ljuti, revoltirani. Bes je ogroman, gdje god da krenete. Od pijace, kafane, ulice, prodavnice. Čućete se samo o tome da se priča. Znači, građani su ljuti. Potom dolazi do podnošenja ostavke 2 člana školskog odbora koje je imenovala Skupština opštine, a odmah zatim i 3 člana nastavničkog veća, čime je prouzrokovana blokada školskog odbora. Školski odbor momentalno nema kvorum i nema ko da postavi novog direktora, ukoliko do toga dođe. To može učiniti pokrajinski sekretarijat, pokrajinski sekretar, tako što će imenovati VD-a iz redova nastavnika. Nigde u zakonu ne stoji da li to može ili ne može biti dosadašnji direktor Ivica Ostojić. I da se kompletan proces ponovo ponovi ili eventualno da se ide na imenovanje novih člana školskog odbora, da se kompletan postupak ponovi, što bi potrajalo. Kažem vam, Priljupčani hoće Ivicu Ostojić. Šta će biti dalje, ja ne znam. Goran Kecman može također da razreši kompletnu situaciju tako što će odustati svoje kandidature. Ja ne govorim, niti mu sugerišem, ali kažem da je to jedno od rješenja. Toliko. Hvala. Dalje, izvolite. Ne znam, vezano za ovaj plakat, ajde, ovo već nije neko zvanično pitanje. Da snimamo dosta. Ba čekaj, ne moraš. Ajde, njegov odgovor možda još. Osuda je sa vaše strane što se pojavilo tu. Čak što neću. Totalno, ali sad ovo tu stvarno, kako da kažem, bezobrazluk načisto, ima sad i cepanja, narod zaista revoltiran, ja ću govoriti ovo što vidim. Dolazi, pazite, takve stvari prouzrokuju polarizaciju u samim građanima, u samom biračkom telu, komšija sa komšijom, kolega sa kolegom, kolege sa kolegama na poslu. Znači tu se pravi jedna negativna, tu se pravi jedna izuzetna tenzija u samom građanstvu bez ikakve potrebe.
Ulazimo u situaciju kao da nam se radi o glavama, mislim, to je van pameti i smiješno je, pogotovo ako niko ne stoji iza toga, ako je to urađeno mučki, bez ikakvog potpisa. Ne zna se, autor se ne zna, jel tako? I ako mi svi znamo ko je autor toga, svi to dobro znaju. Šta će se poduzeti da se autor? Ja ne znam šta će se poduzeti. Evo, tu su ljudi koji su osvanuli na plakatu, pa neki preduzmu određene mere. Možda neće ništa poduzeti. Meni je to u nekim momentima, znači mi to osuđujemo, takav način i takav vid političke borbe, ali mi je u neku ruku i smiješno. I govori samo o intelektualnoj zakržljalosti njegovih autora. Mislim, smiješno. Ako nisu imali neko bolje rješenje, pogotovo kažem što su vrlo selektivno te slike stavili. To je još smiješnije i još otvara još veći prostor za razmišljanje ko bi mogao to da bude. Ovo je nezalično, nisam stigao da zapišem Miran, gdje je on izabran u upravni odbor? Centralno otuzničko upravo. Centralno otuzničko upravo. Perce, gasim. Znači tamo. Tako.